Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar. Poštovani gledaoci, ja sam Gale Gicić. U Srbiji su u nedjelju održani izbori u 67 jedinica lokalnih samouprava. Izborna lista okupljena oko Srpske napredne stranke osvojila je 52% glasova u Beogradu, pobjedivši u 15 od 17 beogradskih opština. U Novom Sadu lista je osvojila 45 mandata sa gotovo 53% glasova, dok je u Pećincima zabilježena izlaznost od 78% i osvojeno 86% glasova. Prema preliminarnim rezultatima lokalnih izbora u Sjenici, lista Muftin Amanet, predsjednik Munim Usame Zukorlić, imaće 10 odbornika. Lista SDA Sanđaka dr. Sulejman Ugljanin osvojila je 9 mandata. SDP, SDPS Rasim Ljajić, Novi ljudi za novo vrijeme, 6 mandata. Aleksandar Vučić, Sjenica sutra i bez diskriminacije, Aldin Kurtović po 5 mandata, a za budućnost i razvoj Sjenice Fadil Nikšić 3 mandata. Lista Bošnjačko-Srpski savez BOS Samir Tandir, Momir Kovačević, Novi ljudi, Nova snaga Srbije imaće jednog odbornika. Skupština opštine Sjenice ima 39 odbornika, a za većinu je potrebno 20. Pravo glasa imalo je 27.421 građanin, a izlaznost je bila oko 45%. Prema preliminarnim rezultatima sa polovine biračkih mjesta u Tutinu, lista SDA Sanđaka dr. Sulejman Ugljanin vodi se oko 45% glasova. Na drugom mjestu je lista Probudite se ljudi Lejla Ređematović sa 16,6%, dok je treća Amanet Muftin za ponosni Tutin Usame Zukorlić SPP sa 15,8% glasova. Liste Naš izbor Zaim Ređepović, Tutin na prvom mjestu Bajro Gegić i Složen za Tutin Ljutvija Balkan i Jašar Balić osvojili su manje od 10% glasova, ali će najvjerovatnije ući u lokalni parlament. Skupština opštine Tutin broji 37 odbornika, a za većinu je potrebno najmanje 19. Korićenje rijeke Trnavice i Jošanice u Novom Pazaru je započelo. Korićenje je od velikog značaja za grad jer su bujične poplave u prethodnom periodu prouzrokovale ozbiljne probleme. Mehanizacija na terenu planirana je izgradnja više od 7 km korita, što predstavlja jedan od najprioritetnijih projekata za Novi Pazar. Realizacija ovog omogućit će stanovnicima u blizini rijeka život bez stalnog straha od mogućeg izlivanja. Agencija za sigurnost saobraćaja Srbije pokreće kampanju Vozi odmoran s početkom turističke sezone. Pomoćnik direktora Mirko Koković izjavio je da će kampanju sprovesti sa saobraćajnom policijom, putevima Srbije i Automoto savezom Srbije. Cilj kampanje je smanjenje saobraćajnih nesreća, smrtnih ishoda i teških povreda tokom ljeta. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije objavilo je nova pravila za vožnju električnih trotineta koja stupaju na snagu 15. juna. Svi vozači moraju imati specijalnu naljepnicu izdatu od Agencije za bezbjednost saobraćaja. Trotineti će se smeti voziti isključivo na biciklističkim stazama ili trakama na putevima sa ograničenjem brzine do 50 km na sat. Stari vozači do 18 godina mogu koristiti kolovoz, dok mlađi vozači mogu koristiti puteve sa ograničenjem do 30 km na sat. Udruženje defektologa iz Novog Pazara organizovalo je dječji festival Čarobni svijet povodom Međunarodnog dana djeteta. Festival je u subotu u gradskom parku okupio brojne mališane i roditelje uz zabavne i edukativne sadržaje. Cilj festivala je da usreći djecu, pomogne u razvoju motorike, razvije ekološku svijest i promoviše zajedništvo. Festival je koncipiran tako da djeca cijelog dana borave u ovom našem predivnom gradskom parku, stiču nova iskustva, nova znanja, a uz to se zabavljaju i jedan dijelić sreće im omogućimo danas. Pre svega želim da čestitam organizatorima, pošto je ovo prvi dječji festival u Novom Pazaru posvećen Međunarodnom danu deteta. I vidimo da je stvarno da su se potrudili i da je fantastična organizacija. Vidimo ovdje u prelepom našem gradskom parku, a lokalna samouprava je stvarno da podrži ovakve značajne projekte koje sigurno afirmišu razvoj dece. I upravo danas Međunarodni dan je dan koji skreće pažnju na našu decu, koje su naše najveće blago i bogatstvo, a i naša budućnost.
Pazarska liga u ribolovu nakon 20-godišnje pauze otvorena je na jezeru Gazivode. Prva ribolovačka staza uređena je na Pazarskoj plaži, a takmičenje okuplja 11 ekipa s ukupno 33 takmičara. Liga će trajati 5 sedmica sa takmičenjima svake nedjelje. U Novom Pazaru je trenutno 18 stepeni, meteorolozi za danas najavljuju moguću kišu u drugom dijelu dana i pljuskavi. Toliko za ovo izdanje vijesti, naše naredne su za 2 sata.